Dobro veče. Dobrodošli u četvrto predavanje iz ciklusa Vrteška u životnoj sredini, hrana i zdravlje, koju zadužbina Ilije Mekolarca organizuje u saradnji sa Hemijskim fakultetom Univerziteta u Beogradu. Tema današnjeg predavanja, koje je ujedno i poslednje predavanje iz serije, je izazovi u laboratorijskoj dijagnostici novog SARS-CoV-2 virusa. Ja sam Marija Stojadinović, doktor biohemijskih nauka na katedri za biohemiju Hemijskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, gde sam zaposlena kao docent. Sada je prošlo malo više od godinu dana od kako je objavljena epidemija, kasnije i pandemija koronavirusa, ali ne bi bilo loše da se podsjetimo kako je to počelo, da se ne bi zaboravilo. Dakle, 17. decembra 2019. godine prvi pacijent sa upalom pluća nepoznatog porekla primljen je u bolnicu u kineskom gradu Wuhan. 31. 12. 2019. godine Kina je prijavila Svetskoj zdravstvenoj organizaciji da su se pojavili slučajevi upale pluća u Wuhanu nepoznatog uzročnika. Sumnjali su da je u pitanju novi virus i da je poreklo virusa sa pijace u Wuhanu. 23. 1. 2020. godine, da bi se sprečilo širenje virusa, cela Hubei provincija u kojoj se nalazi Wuhan je zatvorena. Međutim, iako je došlo do zatvaranja cele provincije, virus se raširio po svetu. 13. 1. 2021. godine, prvi slučaj COVID-19 je registrovan van Kine, na Tajvanu. 21.1. iste godine, prvi slučaj COVID-19 se registruje u Sjedinjenim američkim državama. Samo 3 dana kasnije, prvi slučaj se registruje u Evropi, tačnije u Francuskoj. I 6.3.2021. registrovan je prvi slučaj u Srbiji. Trenutna situacija u Srbiji na današnji dan je sledeća. Ukupan broj registrovanih slučajeva je 673.520. Broj smrtnih slučajeva 6.130. Testirano je preko 3.700.000 pacijenata. S obzirom da živimo u doba gde je uznapredovala tehnologija i nauka, imali smo sreće da je genom virusa otkriven brzo, čak i pre njegovog širenja izvan Kine. 9.1.2020. godine Kineski centar za kontrolu i prevenciju zaraznih bolesti, ili kineski CDC, objavljuje da je uzročnik infekcije novi koronavirus, kasnije nazvan, kako ga i sad zovemo, SARS-CoV-2. Samo jedan dan kasnije, ta sekvenca biva javno objavljena i postavljena u GenBank databazu koju čuvamo i genske sekvence. Genska sekvenca je postavljena pod nazivom MN908-947. Od postavljanja te prve sekvence izmenjene su postavljene još dve nove verzije, tako da nam je sada dostupna treća verzija te iste sekvence koja je poboljšana u odnosu na originalnu. Često se ljudi koji nisu iz oblasti pitaju odakle sada nama SARS-CoV-2 virus. Oni koji se bave virusologijom znaju bolje od mene da se virusi javljaju i da smo prosto imali sreće što nije došlo do pandemije u zadnjih stotinak godina. SARS virus se pojavio još 2003. godine i njega zovemo SARS-CoV. To je prvi SARS. Kasnije, negde oko 2012. se pojavio i MERS. I za jedan i za drugi smo čuli i isto kao i SARS-CoV-2, sva tri pokazuju tešku kliničku sliku. Ni za jedan, ni za drugi, ni za treći nema za sada leka. Pored ova tri koronavirusa, poznati su i neki drugi koji se manifestuju blažom kliničkom slikom. To su HKU1, NL63, 229E i to je OC43. Ovi drugi koronavirusi koji se manifestuju blažom kliničkom slikom prozastupljeni su i svuda su prisutni sa nama i često deca, pa i mi kad smo bili deca, smo ih preležali ili oboleli od istih.
Kada se objavi sekvenca nekog virusa, u ovom slučaju SARS-CoV-2, moguće su raznorazne analize. Tako jednom komplikovanom analizom sekvence genoma virusa dolazimo do podatka o njegovoj evoluciji. Pa onda možemo da pretpostavimo šta je bio izvor virusa, pošto znamo da ovi virusi prelaze sa neke životinje u toku procesa adaptacije na čoveka. Takvom jednom analizom je zaključeno da je SARS koronavirus 2 91% sličan koronavirusu iz slepog miša, koga znamo pod oznakom RATG-13. Posle virusa koji se nalazi u slepom mišu, SARS-CoV-2 pokazuje 90% homologije sa virusom koji je detektovan u pangolinima. Smatra se da je glavni rezervoar ova tri, da kažemo, koronavirusa sa najtežom kliničkom slikom slepi miš i da je u toku njegove adaptacije i infekcije čoveka posredovana je ta infekcija nekim drugim organizmom, to jest nekom drugom životinjom. Što se tiče MERS-a, taj posrednik između slepog miša i čoveka je kamila. Za SARS, za originalni SARS, smatra se da su posrednici divlje mačke. I za najnoviji SARS ili SARS-CoV-2 se smatra da su glavni izvor virusa pangolini ili slepi miševi. Strukturu ovog virusa ja mislim da svi znamo. Svuda nam negde iskače ova loptica sa šiljcima na sebi. Ti šiljci predstavljaju glikoprotein koronavirusa koji se naziva tako kako izgleda šiljak ili na engleskom spike ili skraćeno S-protein. Pored S-proteina u membrani, to jest envelopi virusa, prisutan je i E-protein kao i M-protein. Unutar virusa zajedno sa molekulom RNK nalazi se N-protein ili nukleokapsidni protein. Pored ovih strukturnih, izdvojila bih i RNA-zavisnu polimerazu, koja je neophodna kako bi se virus umnožio u ćelijama domaćina. Molekulske osnove infekcije ovim virusom su sledeće. Dakle, nakon unosa virusa, najčešće putem udisaja, dolazi do vezivanja za specifične receptore koji se nalaze na ćelijama domaćina. Tačno znamo koji je to receptor i znamo koji se deo proteina šiljka SARS-CoV-2 virusa vezuje za taj receptor. Deo samog spike proteina koji se vezuje za ACE2 receptor na ćelijama zove se RBD ili receptor vezujući domen. Nakon vezivanja dobija ćelija signal da pojede taj materijal koji se vezao. Pa putem endocitoze se obavija, dakle, ta čestica virusa i unosi u unutrašnjost ćelije. Nakon unosa dolazi do rastvaranja tih membrana i sada genetski materijal samog virusa dospeva u citosol ili u tečnu fazu koja se nalazi unutar ćelije. Tu dolazi do umnožavanja genetskog materijala i dolazi do sinteze proteina koji su neophodni za samu građu virusa. Nakon sinteze tih proteina i sinteze novih molekula RNK, dolazi do ponovnog formiranja virusne partikule i kako je virus ušao, sada tako virus i izlazi iz ćelije. Tako da inficirana ćelija širi i dalje virus koji može da inficira ćelije u okolini, a i dalje. Što se tiče kliničkih simptoma, nije lako pratiti ove procente i nije lako tačno definisati koji procenat se žali da ima temperaturu, koji procenat pacijenata prijavljuje malaksalost. Ono što nama fali jeste broj prijavljenih studija. Dakle, fale nam te studije koje su napisane u formi naučnih radova, koji su objavljeni, gde su svi podaci potkrepljeni, gde su pacijenti praćeni od početka do kraja. Tako je jedna studija, ili kako mi zovemo revijalni rad, jer je rad koji se bavi pregledom literature, koji je izašao skoro u januaru 2021. godine, imao za zadatak da izvrši pretragu svih tih kliničkih parametara koje su prijavljeni
i da odabere one koje su relevantne. Oni su prosto iz analize izuzeli sve što ne predstavlja originalne naučne radove i samo su se bazirali na one radove koji su imali potpune podatke. Tako da ovo što ja sada vama prikazujem, s obzirom da nisam lekar, jesu podaci te studije koja je za sad, po mojoj proceni, studija koja je najsveobuhvatnija i koja ima najbolje najbolje i najrelevantnije procente. Dakle, pričamo o podacima koji su prijavljeni, a ne o onome šta se interno vodi u zdravstvu. Povišena temperatura je prijavljena od čak 46,9% obolelih. Ukupno su imali 9242 pacijenata u studiji. Suvi kašalj od strane 59,6% pacijenata u studiji koja je obuhvatala 3598 subjekata. Svi podaci koji ću navesti i naniže se odnose na tu studiju u kojoj je bilo 3598 pacijenata. Dakle, nakon povišene temperature i kašlja, simptom koji su pacijenti najčešće prijavljivali je umor, 27,8%, zatim otežano disanje, bol u mišićima, dijareja, glavobolja, bol u grvu, ekspektoracija, rinitis i 2,9% je, nažalost, imalo upalu pluća. Svi ovi pacijenti ili pacijenti iz nekih drugih studija u toku svih faza, bilo rane ili srednje i kasnije faze lečenja, su bili podvrgnuti laboratorijskoj diagnostici. U svrhe laboratorijske diagnostike koristi se real-time PCR test, zatim rutinska analiza krvi i određivanje specifičnih markera iz krvi. Rezultati su sledeći. PCR je pozitivan u 95,4% od 8253 pacijenata. Ja smatram da je to izuzetno velika preciznost. Povišen broj leukocita kao drugi dominantni marker je 55,9%, to jest u 55,9% od više od 7000 pacijenata je izmeren povišen broj leukocita. Pored toga, izmereni su i povišeni nivoi CRPA, serumskog nivoa enzima aspartat i alanin aminotransferaza, povišen feritin u serumu, zatim povišen interleukin 6 kod 52% od 99%. Zabeleženi su i drugi citokini. I sada smo čuli i svi smo za tu neku oluju citokina koja nije baš dobra i oštećuje naš organizam kada dođe do izrazito teških kliničkih slika uzrokovane ovim virusom. Ali od svih tih citokina interleukin 6 je najdominantniji. To je bio je zastupljen u najvećem procentu populacije. Nijedan od ovih citokina nije specifičan za bolest i to su uobičajeni markeri inflamacije. Pored ovih, zabeleženo je i povišeno trombinsko vreme i povišen D-dimer, ali u manjem procentu nego gore navedeni parametri. Pored ovih povišenih, zabeleženo su i sniženi broj nivoa trombocita, eozinofila, hemoglobina i albumina. Pored laboratorijske dijagnostike, radiološka dijagnostika pruža jako dobre podatke i dosta pomaže pri utvrđivanju da li osoba boluje od COVID-19. Za radiološku dijagnostiku najčešće se koristi skener ili rentgen. Ovi podaci koji su ovde navedeni se odnosi na skener, zato što je skener metoda izbora u Evropi i u Americi. Tako su promene na plućima skenerom detektovane u 93,5% pacijenata od 1785 ispitanika. Obostrana upala pluća u 71,1% od 2223, a jednostrana kod 17,6% od nešto malo manjeg broja subjekata. Ja namerno navodim i ove brojeve zato što je jako bitno za ove statističke podatke i za bilo koje procente da se zna koja je veličina uzorka koji je uzet za studiju. Tako da nije isto da li dobijete neki procenat od 8000 ili od 100 pacijenata. Naravno da je relevantniji onaj gde je veći broj subjekata, to jest da je uzorak veći. Pored
upale pluće koja je najčešće obostrana kod COVID-19, nalaz takozvani mlečno staklo ili ground glass je prisutan u velikom broju obolelih, to jest čak u skoro 50%. I ono što je za nas najbitnije jeste da rezultati radiološke dijagnostike i rezultati real-time PCR testa obično jesu sinhronizovani. Nama iz nauke je drago što sada ljudi više znaju šta su ovi neki dijagnostički testovi i šta je, na primjer, PCR. Jeste da mi to učimo i u srednjoj školi, ali nekako zaboravljamo, zato što uglavnom ne biramo svi isti put i mnogi od nas se neće baviti ni medicinom, ni naukom, ni drugim naukama iz te oblasti. Dakle, ovaj PCR koji se koristi nije klasičan PCR, on je malo specifičan. To je PCR u realnom vremenu kome prethodi reverzna transkripcija. Zašto? Zato što je genom samog virusa molekula RNK, a ne molekula DNK. Kod klasičnog PCR-a klećemo od molekula DNK. Kod ovog modifikovanog PCR-a prvo je neophodan korak konverzije molekula RNK u DNK i zatim ide faza amplifikacije ili uvećanja signala koja je karakteristična za PCR i zbog koje je on jako osetljiv. Zbog toga što je jako osetljiv i specifičan, on predstavlja zlatni standard za dijagnozu SARS-CoV-2 pozitivnih pacijenata. Ovde bih napomenula bih opet onaj broj koji sam malo pre rekla, to je da je u čak 95% od skoro 8000 pacijenata koji su oboleli od COVID-19, PCR bio pozitivan. E sada, kako se radi PCR? Dakle, nakon uzimanja uzorka dolazi faza ekstrakcije RNK. To je najosjetljivija faza. U ovoj fazi može doći do oštećenja materijala, može doći do degradacije, te od samog uzorkovanja i toga kako se sprema uzorak zavisi u mnogome da li će taj test biti pozitivan ili negativan. Nakon ekstrakcije RNK, ukoliko je sve u redu, onda dođe do konverzije molekula RNK u DNK. Tu DNK nazivamo cDNK ili komplementarna DNK. Nakon što dobijemo lanac molekula komplementarne DNK, dolazi do amplifikacije koja je karakteristična za PCR reakciju i onda se prelazi na fazu snimanja, to jest detekcije. Ono što je najbitnije za svaki PCR, naročito za real-time PCR u ovom kontekstu, jeste a šta ćemo mi da odaberemo da bude target? Koji deo sekvence ćemo mi da umnožimo i koji deo sekvence ćemo mi da detektujemo? I verujte da ne postoji uniformno mišljenje. Postoje više testova koji su i registrovani i prihvaćeni u zavisnosti od toga gde se nalazi i gde se primenjuju. Tako, na primer, američki CDC preporučuje da se test bazira na detekciji gena za N-protein i da su potrebne neke dve njihove sekvence koje oni nazivaju N1 i N2. Međutim, Svetska zdravstvena organizacija preporučuje da se skrining odvije u dve faze. Prva faza je faza grubog skrininga, gde se prvo detektuje da li je prisutan E-protein. E-protein je zajednički za sve beta-koronaviruse. Nakon te faze detekcije, onda se prelazi u fazu konfirmacije, gde se juri sekvenca koja je specifična za sam SARS-CoV-2 i to je sekvenca koja se nalazi u RF1AB regionu, koja kodira gen skraćeno RDRP, to je ona polimeraza koju sam na početku spomenula, a koja je neophodna za umnožavanje samog virusa u ćelijama domaćina. I ono što vi često dobijate kad uradite kao rezultat jeste da li je CT manji ili veći od određenog broja. CT je oznaka za cycle threshold i prosto označava koji broj ciklusa je bio potreban da bi se detektovao signal. To znači da ukoliko je više ciklusa umnožavanja bilo potrebno, bilo je manje virusa, to jest genoma virusa u polaznom materijalu. Zato nemojte da vas buni ako vam piše CT manji od 40, da znači da je test pozitivan. Da, kada se CT smanjuje,
test će biti pozitivan jer prosto ima više virusa i manje puta je morala da se ponovi reakcija da bi se detektovao fluorescentni signal. Antigenski test. Jako popularan test kod nas zato što je dostupan u privatnim laboratorijama. I kao takav, nije skup i brz je i često kada smo zabrinuti možemo da proverimo da li smo pozitivni ili negativni. Ono što je mana ovakvog testa jeste je manja pouzdanost u odnosu na PCR, ali ta pouzdanost nije nešto mnogo manja. Ona je u rangu 80-85%. Princip rada antigenskog testa je da se specifičnim antitelima detektuju antigeni virusa. Antigeni virusa su oni proteini koje smo na početku spomenuli. Dakle, antigeni jednako proteini. Najčešći antigen koji se koristi za ovakve testove je nukleokapsidni ili N-protein. N-protein zašto? Zato što se on nalazi unutar virusa i vezuje se za molekulu RNK i pomaže u njenom uvijanju i pakovanju u ćeliji. S obzirom da je potrebno da se taj molekul RNK dobro uvije i da se stabilizuje, imamo i dosta tog proteina. I to je najprisutniji protein u virusu, pa logično dobijete i najveći signal kada njega detektujete. Ono što treba ovde napomenuti jeste da su ovi testovi priznati od strane Svetske zdravstvene organizacije, međutim, oni nisu za ranu dijagnostiku. I jedan primjer antigenskog testa, proizvođač je Roche. Dakle, nakon uzimanja uzorka, priprema je poprilično jednostavna. U jednu tubicu u kojoj se nalazi neka tečnost, malo se zavrti taj štapić, lagano izvuče, uzorak se zatvori i promeša i par kapi se stavi na početak testa. Test izgleda slično kao test za trudnoću i ukoliko ste pozitivni, pojavit će se dve trake. Jedna pozitivna traka tamo gde bi trebalo da se pojavi za uzorak i jedna kontrolna traka. Kontrolna traka nam služi da bismo mogli da procenimo da li je test validan, to jest da li je ispravan, jer se često dešava da sam test može biti neispravan, da je došlo do neke greške u proizvodnji. Za razvijanje ovakvog testa potrebno je 15 do 30 minuta. I sada dolazimo do serološkog testa za detekciju antitela. Ovaj test je jako popularan zato što svi žele da znaju da li su bili u kontaktu, da li su razvili antitela, da nisu možda preležali COVID, a da nisu znali, ili pak da utvrde da li su stvorili antitela ukoliko su se vakcinisali. Upravo to jeste svrha ovog testa, dakle nije dijagnostika u smislu određivanja u ranim fazama, već jeste da bi se utvrdilo koliko je ljudi ukupno preležalo COVID-19 ili da li je vakcinacija bila uspešna. Ovde su u fokusu, dakle, dva antigena virusa, to su N i S protein. Detektujemo IgM i IgG, međutim, određivanje IgM-a je nepouzdano, varira od pacijenta do pacijenta, tako da je određivanje IgG-a daleko pouzdanije. Jedino što mora da se sačeka 15 do 21 dana nakon infekcije pre samog testiranja. Jedan odličan primer serološkog testa koji je razvijen od strane naših kolega sa Emory univerziteta, gde je upoređen njihov test sa nekim standardnim testom za detekciju antitela. Dakle, kod standardnog testa vi imate pločicu ili neku drugu plastiku, u drugoj formi neku plastiku, dakle neku pločicu za čije dno su vezani ti antigeni, to jest proteini koronavirusa, dodaje se uzorak krvi pacijenta i onda ukoliko ima antitela, antitela će se vezati i kasnije nekim sekundarnim reagensima će se detektovati antitela koje su vezana. Sve što se nije vezalo će se isprati. Kolege sa Emory univerziteta su predložile, to jest napravili su ELISA koja je radi na istom principu, jedino što su oni selektovali da za dno pločice bude vezan samo receptor vezujući domen S proteina.
i oni tvrde da sa njihovim testom ne samo da možete da odredite da li ste bili inficirani i da li imate antitela, već da možete da dobijete neku informaciju o tome da li imate antitela koja će sprečiti ulazak virusa u ćeliju. Jer ukoliko imate antitela koja će se vezati za virus na taj način da spreče vezivanje receptor vezujućeg domena za samu ćeliju, virus neće moći da uđe. Virus neće moći da se replikuje i prosto infekcija će biti smanjena ili neće doći do infekcije. Pored klasičnog serološkog testa, kolege sa Emory univerziteta mogu da istestiraju dodatno da li su ta antitela baš ona antitela koja će neutralisati virus. Radi se po sličnom principu, jedino što se sada radi sa ćelijskim kulturama, dakle radi se sa živim ćelijama i onda se dodaje uzorak krvi i živi virus. Ukoliko ne dođe do infekcije, onda imate antitela koja neutrališu, to jest koja sprečavaju ulazak virusa u ćelije. Meni je zadovoljstvo što posle godinu dana rada na COVID projektima, možemo malo manje od godinu dana, ajde još malo godinu dana, da se pohvalimo i nekim našim doprinosom u borbi protiv pandemije. Dakle, moje kolege sa Hemijskog fakulteta i ja radimo na razvijenju srpskog testa za detekciju antitela. Naš cilj je da napravimo održivi serološki test u Srbiji koji neće zavisiti od uvoza komponenti. Finansijer je USAID UNDP, rukovodilac je profesorka doktorka Tanja Ćirković-Veličković, ona je dopisni član SANU i redovni profesor na katedri za biohemiju Hemijskog fakulteta. Ovaj projekat Hemijski fakultet sprovodi u saradnji sa INEP-om. Cilj ovog projekta je da, kao što sam već napomenula, dakle primarno da se uspostavi održiva proizvodnja serološkog testa u Srbiji, da se uspostavi proizvodnja najskupljih komponenti i najveće varijable koja utiče na kvalitet cijelog testa, a to je antigeni virusa, to jest proteini. Koliko proteini nisu dobri, a verujte, na tržištu je prisutno, ranije je bilo problem i naći, a sada imate mnogo različitih kompanija koje proizvode proteine, ali jako zavisi u kojim uslovima, kako je skladišteno, koje ćelije su korišćene. Dakle, kvalitet proteina dosta varira. Jako je bitno da imate ono najveće kvaliteta da biste mogli da detektujete ta fina antitela. Jer antitela koje ovde neutrališu, to su antitela koje su na te, mi zovemo, konformacione epitope. Dakle, koje su napravljena, dakle, svaki protein i onaj protein šiljka ima neku određenu 3D strukturu. I ukoliko su antitela napravljena tako da prepoznaju tu finu strukturu, mi ih zovemo konformaciona antitela, i ona prosto neće se detektovati ukoliko imate protein koji nije ovako fino uvijen, nego koji je malo razvijen ili prosto koji nema sve modifikacije koje inače ima u nativnom virusu. Ono što se pokazalo jeste da je kombinacija antigena bolji način za pristup, to je bolji pristup, izvinite, pravljenju ovog testa, i naše kolege sa instituta INEP su već registrovale dvokomponentni test koji u sebi sadrži, dakle, na dnu i komponente N i S proteina. I ono što bih ja posebno izdvojila jeste da mi sada postavljamo platformu. Platformu za proizvodnju ovih proteina. I nadamo se da ćemo uspeti da napravimo svojevrsni centar gde ćemo moći da podignemo proizvodnju na određeni nivo i gde ćemo moći da napravimo centar gde ćemo biti spremni za odgovor kasnije, za odgovor na neki drugi virus, a bit će ih. Možda ne sada, možda ne za 10 godina, ali možda ih bude za 50. Šta smo to mi uradili? Dakle, naš tim ima iskustva sa različitim ekspresionim sistemima, to su najčešće bakterije. Bakterije su jeftine, bakterije se brzo umnožavaju i bakterije su svuda u svetu broj jedan sistem, to je sistem koji se najčešće koristi u svrhe pravljenja nekih proteina, i mnogi već prisutni proteini koji se koriste u raznim terapijama su napravljeni u bakterijama. Dakle, mi smo uspeli da proizvedemo N protein u bakterijskim ćelijama.
Uspeli smo da postignemo zadovoljavajuće količine, potvrdili smo kvalitet proteina i njegovu imunološku reaktivnost od strane naših kolega sa INEP-a. I kao što sam malo pre rekla, dakle, za formiranje takvog centra, to je za povećanje proizvodnje, su nam potrebna dodatna finansijska sredstva i mi ih aktivno tražimo. Što se tiče sada proizvodnje drugih proteina SARS-CoV-2 virusa, tu prevashodno mislim na šiljak, to jest na S-protein. On se neće eksprimirati u formi u kojoj bi trebalo da se eksprimira u bakterijskim ćelijama. To je prosto jedan protein koji je jako glikozilovan, koji sadrži određene modifikacije koje samo sisarske ćelije mogu da obezbede. Dakle, posjeduju tu mašineriju koja će da da taj protein koji će biti sličan onom koji se nalazi na membrani virusa. Do sada nismo imali proizvodnju ovakvih proteina, to jest proteina u ovakvom ekspresivnom sistemu u Srbiji, i mogu da pohvalim ovaj naš tim koji je uspeo da uspostavi proizvodnju raznih SARS-CoV-2 proteina u sisarskim ćelijama. Aktivno radimo na povećanju proizvodnje i na smanjenju troškova, jer je ovo dosta skuplje u odnosu na rad sa bakterijskim ćelijama, ali radimo i na smanjenju troškova paralelno sa povećanjem proizvodnje. Kao i u prethodnom slučaju, potvrđen je i kvalitet proteina i njegova imunološka reaktivnost. Ovo je slika nekih naših laboratorijskih rezultata. Dakle, sa leve strane se nalazi, kao što vidite, struktura samog virusa koja vam je poznata. Ispod se nalazi, dakle, prikaz strukturne organizacije samog proteina šiljka, koji se sastoji iz dva glavna domena, domen S1 i domen S2. S2 se nalazi sa unutrašnje strane membrane i on je odgovoran za fuziju. A domen S1 se nalazi sa spoljašnje strane i on je odgovoran za prepoznavanje i vezivanje za ćelije domaćina. U okviru tog S1 domena nalazi se receptor vezujući domen. Sa desne strane možete da vidite određene trake sa nekim linijama. Te linije predstavljaju proteine SARS-CoV-2 virusa, koji su raspoređeni ovde po svojim molekulskim masama. I ovde smo prikazali N protein, RBD, S1S, dakle različite varijante SARS-CoV-2 proteina, koji su ne samo što su proizvedeni, već su i prečišćeni. Dakle, imamo čist proizvod. Pored UNDP USAID projekta, skoro, to je s krajem decembra 2020. godine, u okviru COVID-19 poziva Fonda za nauku, dobili smo finansiranje za projekat koji se zove Capsido. Taj projekat koji je finansiran od strane Fonda za nauku će trajati 2 godine. Rukovodilac je isti, dakle profesorka doktorka Tanja Ćirković-Veličković, i glavni nosilac je Hemijski fakultet, a spoljni saradnici su instituti INEP i Torlak. Šta je cilj Capsido projekta? Ovde sada ne mogu da pričam, ne mogu da iznosim puno detalja, zato što je projekat tek počeo, ali ono što ćemo mi raditi jeste pokušat ćemo da razvijemo antigenski test koji će se proizvoditi u Srbiji. Očekujemo do kraja godine prototip takvog testa i nadamo se da ćemo naći proizvođača. I najskuplje komponente, kao i u prethodnom testu, dakle, proteini će biti proizvedeni ovde od strane Hemijskog fakulteta, i uz te proteine napravit ćemo i specifična antitela na institutima koji su naši spoljni saradnici. Dakle, kvalitet proteina i antitela direktno utiče na kvalitet testa i mi se trudimo da sve komponente budu proizvedene u Srbiji kako ne bi zavisili od uvoza, kako bi spustili cenu istih i kako bi možda sem iz Srbije obezbedili i region, to jest Balkan. Pored klasičnog antigenskog testa, ono čime ćemo se baviti je unapređenje istog. Takav test se može unaprediti ukoliko se, na primer, spoje u jedan test i antigenski i PCR test. Dakle, pravit ćemo test gde ćemo iskoristiti tu osobinu antitela da se specifično vezuju za određene antigene,
U ovom slučaju mi smo se fokusirali na N-protein koji nam se čini da najmanje mutira, to jest do sada je najveći broj mutacija od interesa zabeležen u proteinu šiljka. Eto, mi smo se opredelili za N koji je najzastupljeniji i koji je za sad manje mutirao. Tako da, imat ćemo N-protein koji će se prepoznati od strane specifičnih antitela i onda ćemo za ta antitela kovalentno da vezujemo određene primere, to je sekvence molekula DNK, koji će se koristiti za PCR reakciju. Dakle, potrudit ćemo se da podignemo osetljivost antigenskih testova tako što ćemo ubaciti deo sa amplifikacijom signala koji potiče iz PCR testa. I ono što je bitno jeste da ćemo probati da detektujemo N-protein iz različitih bioloških uzoraka. Za kraj bi se osvrnula na izazove u laboratorijskoj dijagnostici. Dakle, šta mu sve može biti problem? Problemi sa uzorkovanjem. Nepravilno prikupljanje, rukovanje, transport, upotreba briseva. Videli ste da je sam proces, to jest sam real-time PCR je osetljiva tehnika, ali u mnogome utiče to kako ste vi spremili uzorak. Srećom, sada su nam dostupni, ako nisu, onda će uskoro biti testovi gde se trudimo da se i taj proces automatizuje. Dakle, uzme se bris, stavi se u uređaj, on odradi pripremu uzorka i kasnije se odmah iz tako zatvorene, dobijete uzorak u nekoj zatvorenoj bočici i samo prebacite u mašinu za real-time PCR. Zatim, neadekvatno uzorkovanje, kontaminacija uzorka. I ono što je ne samo kod nas, nego globalno, jeste limitirana zaštitna oprema, limitiran broj brisova, to je onih štapića koji se uzimaju za uzorkovanje, limitiran broj rukavica, limitiran broj maski. Ako se sećate, maska je na početku bila u slobodnoj prodaji 120 dinara, sada je 2,5 dinara. I bitan je način uzorkovanja. A to sve zavisi od toga šta ta zdravstvena institucija ili organizacija ili na nivou države smatra da je relevantno. Ono što se pokazalo je da uzimanje nazalnih briseva jeste bolje od uzimanja oralnih briseva. Jedino što je bolje možda od uzimanja samo nazalnih briseva je kombinacija i oralnog i nazalnog koji na kraju završe u istoj tubici. Problemi u dijagnostici vezani za real-time PCR. Skupo je. Dugo traje. Potrebna je oprema koja je skupa i koja nije baš dostupna svima. Dakle, problem je i u razvijenim zemljama, a najveći problem je za neka ruralna područja i za neke nerazvijene zemlje. Za takve svrhe je bolje onda antigenski test koji se i preporučuje. I eto, nadamo se da ćemo mi i kolege iz sveta unaprediti te testove, da im podignemo osetljivost da bismo olakšali dijagnostiku. S obzirom da je to test koji je podložen, tu mislim na real-time PCR greškama, bitno je da imate obučeno osoblje koje će znati šta da radi, koje će interpretirati rezultate na način i pripremiti te uzorke na način koji je adekvatan, pa čak i oni koji su stručni prosto pogreše, to je sasvim normalno. Zato se prikuplja sva laboratorijska dijagnostika i zajedno uz kliničku sliku i uz istoriju bolesti se određuje da li je osoba COVID pozitivna ili nije. I ono što predstavlja najveći problem za real-time PCR jeste činjenica da virus brzo mutira i da je izbor tih sekvenci, to je gena koji će se pratiti, od krucijalnog značaja. Često se postavlja pitanje šta ako je real-time PCR negativan, a pacijent ima druge simptome. Preporuka je da se test ponovi. Dakle, ukoliko se ponovi test ili ukoliko je samo jedno uzet test iz gornjih respiratornih puteva, preporučuje se da se test uzme i iz donjih respiratornih puteva, to je mučno. Zato je preporuka da se ponovi, dakle, klasičan PCR test gde se uzima uzorak iz gornjih disajnih puteva. Ukoliko je to negativno, teška je klinička slika, onda se uzima uzorak iz donjih brisajnih puteva i mogu se koristiti i krv i feces za uzorkovanje. Feces, to jest analiza fecesa, može biti
pogodna i za detekciju COVID pacijenata koji su preležali COVID-19, jer se dugo može detektovati COVID u stolici i za te testove, za te svrhe bi bio pogodan onaj unapređeni antigenski test kojeg bi u mnogome olakšao detekciju. Postoje i problemi u radiološkoj dijagnostici, a to je prevashodna interpretacija rezultata. Dakle, može doći do lažno negativnih rezultata i u jednoj studiji koju ovde nisam navela je recimo 12% COVID pozitivnih pacijenata je bilo negativno na svojim CT skenovima. Kasnije se ispostavilo da oni jesu pozitivni, ali da prosto tehničar ili ko već interpretira te rezultate nije uradio dobru procenu na početku, jer je verovatno situacija bila teža. Teža za protumačiti. Zatim, skupi su, nedovoljno opreme i potrebno je ponoviti snimanja, dakle u toku lečenja, bar još jednom je potrebno da se ponovi snimanje. Sve to povećava broj analiza koje su potrebne da se urade, a limitiran je broj instrumenata. I ono na što mi svi možemo da utičemo jeste slab odaziv na testiranje. Zbog straha od zaraze, usled boravka u istim prostorijama, u istoj čekaonici sa drugim potencijalno COVID-pozitivnim pacijentima, zbog asimptomatske kliničke slike ili zbog nezainteresovanosti pojedinca ili zbog uverenja njihovog ličnog o nepostojanju SARS-CoV-2 virusa. Za kraj bih se zahvalila našoj grupi na Hemijskom fakultetu Univerziteta u Beogradu na njihovom predanom radu na ovim projektima i možete nas naći na sajtu fakulteta pod istraživačka grupa profesorke doktorke Tanje Ćirković-Veličković. Opet, moje ime je Marija Stojedinović, ja sam docent na Hemijskom fakultetu i moj kontakt je takođe na sajtu. Zahvalila bih se Hemijskom fakultetu na podršci, našim finansijerima UNDP-u i Fondu za nauku i projektu Food and Twin koji je financiran od strane Evropske unije, a koji je podržao naše izlaganje u okviru ovog ciklusa predavanja. I na kraju da završim sa jednom porukom, ili kako Englezi kažu take home message, koju mi stalno čujemo i više nam je preko glave, ali je zaista tako pa ja moram da je spomenem, a to je da je zdravlje pojedinca i celokupne zajednice na prvom mestu i kao takva odgovornost je svih nas. Hvala vam puno na pažnji. Doviđenja.